Dobro vam večer. U Srbiji danas umereno oblačno i uglavnom suvo vreme. Jak jugoistočni vetar duvao je u Vršcu sa olujnim udarima i do 90 km na čas. Slabljenje vetra očekuje se u toku noći. Temperatura izmerena u intervalu od 7 do 19 stepeni u Leskovcu, a u Kragujevcu i Kraljevu 18 stepeni. A jako nevreme pogodilo je danas Dalmaciju. Nevreme praćeno jakim jugom pogodilo je danas južni i srednji Jadran. Najjači udari od 90 km na čas zabeleženi su na Mljetu. Na južnom i srednjem Jadranu duva jak jugo, zbog čega su u prekidu katamaranske i brzobrodske linije. Jugo je napravio štetu na Hvaru, gde je potopio 2 brodice i na obalu izbacio kamenje teško i do 20 kg. I Crnu Goru od danas pa do kraja sedmice očekuje serija ciklona koji karakterišu obilnije padavine praćene udarima jakog južnog vetra. Nastavlja se priliv vlažnog vazduha iz oblasti Sredozemlja. Oblačnost sa jugozapada Evrope premešta se dalje ka severoistoku starog kontinenta i to preko naših krajeva, ali se u Srbiji u toku noći i sutra očekuje samo kiša slabijeg intenziteta. Bićemo i pod uticajem umereno toplog vazduha, temperatura u većini mesta do kraja sedmice između 12 i 14 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu sutra pretežno oblačno vreme, mestimično s kišom, na primorju i sa pljuskovima sa grmljavinom, uz obilnije padavine na južnom Jadranu. Najniža temperatura 6 stepeni očekuje se u Sofiji, najtoplije biće u Herceg-Novom gde se očekuje 17 stepeni. U četvrtak oblačno, prepodne na zapadu i jugozapadu, poslepodne u ostalim krajevima mestimično slaba kiša. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 6 do 10, maksimalno u intervalu od 12 do 17 stepeni. I u glavnom gradu oblačno, povremeno je moguća slaba kiša, temperatura je jutarnja 10 stepeni, najviša dnevna 15. U Novom Sadu slično vreme, temperatura jutarnja 7 stepeni, najviša dnevna 13, popodne kiša slabog intenziteta. U Kragujevcu temperatura jutarnja 9, najviša dnevna 16 stepeni, u Nišu u intervalu od 9 stepeni ujutru do 17, u toku dana oblačno, moguća je slaba kiša i u Prištini. Temperatura jutarnja 7, najviša dnevna 14 stepeni. Vreme narednih dana. U petak umereno oblačno i suvo, zatim do kraja perioda pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, od ponedeljka u brdsko-planinskim predelima i sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura do kraja sedmice u intervalu od 12 do 15 stepeni, a zatim u osetnom padu. Gledali ste prognozu vremena. Mi se vidimo u Dnevniku, a do tada prijatno večer uz programe Radio Televizije Srbije.